اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض Svaka hvala i zahvala pripadaju samo Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova. Donosim salavat na posljednjeg odabranog roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve oni koji slijede dobro do kıyametskog dana. Draga braćo, poštovani džemate, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prije nego što počnem današnju hudbu, želio bih da se zahvalim Allahom Đalešanu što mi je podario priliku da se nađem ovdje na ovom časnom mjestu, da vam se obratim. Isto tako bi zahvalio se džematu koji me pozvao. Svakako da mi je velika čast da danas budem ovdje. Za one koji me ne znaju, ja sam Hafiz Belmi Mehić, inače dolazim iz Zagrebića. Inša Allah, ovdje sam naredne dvije sedmice. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je jedne prilike rekao u hadisu koji bileži muslim: liječite se jer zaista Allah Đalešanu nije dao ni jednu bolest, a da za nju nije dao lijek, osim jedne, a to je starost. Ovaj hadis koji sam upravo naveo je tako upozorenje svakom čovjeku da vodi računa o svom zdravlju i da ukoliko se ukaže potreba da traži lijeka. Naravno, pored svih tjelesnih bolesti, postoje i one duševne bolesti koji su ponekad s aspekta medicine možda čak i teže i opasniji. Jedna od takvih bolesti o kojima ćemo govoriti danas, inshallah, je zavist. Zavist ne samo da je bolest duši, ona je isto tako jedan veliki grijeh. Na to ukazuju mnogobrojni hadisi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od njih je hadis koji bilježi Ibn Hibban, u kojem se kaže: u srcu vjernika ne mogu se spojiti dvije stvari, vjerovanje i zavist. A u jednom drugom hadisu koji bilježi Ebu Davud, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: čuvajte se zavisti, jer zaista zavist jede dobra djela kao što vatra jede drva. Govoreći o zavisti, pokušavajući razumjeti težinu ovog grijeha i bolesti, moramo znati da je upravo ona izvor i rasadnik svih grijeha. Prvi grijeh koji je ikada počinjen na zemaljskoj kugli bio je počinjen iz zavisti. Dakle, kada je Allah Đalešanu stvorio Adem a.s., naredio je svim stvorenjima da mu učini seždu. I svi su to učinili osim Iblisa. Pa kada je upitan zašto to nije učinio, rekao je: ena hajrum min, ja sam bolji od njega. Halakteni min narijum, halaktehu min tim. Mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od zemlji. Dakle, Iblis je bio zavidan Adem a.s. na počasti koja mu je bila ukazana od strane Allaha Đalešanu. Pored toga, prva kap krvi koja je ikada prolivena na zemaljskoj kugli je bila upravo iz zavisti. Kada je Kabil ubio svoga brata Habila zato što je želio da ima nešto što nije mu pripadalo. Kasnije su mnogi pojedinci, grupe pa i čitave zajednice i narodi uništavani zbog međusobne zavisti i ljubomori. Allah Đalešanu, kada govori o zavisti, Kur'an i Kerimu kaže u suri An-Nisa, stavi billa: وَلَا تَتَمَنَّوْ مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. I nemojte poželiti ono čime Allah Đalešanu neke od vas odlikovao. Da bi nam bilo jasnije zašto je zavist tako pogubna, potrebno je da shvatimo značenje zavisti. Šta to zavist znači? Zavist znači da poželimo nešto što ne pripada nama. Da poželimo nešto čime Allah Đalešanu obradao nekog drugog. Prema tome, zavist je opasna iz dva razloga. Prvi je nezadovoljstvo Allahovom odredbom, Allahovim kaderom, što je jedan od temeljnih principa naše vjere.
A drugi razlog je to što zavist vodi i mnogim drugim duševnim bolestima, kao što su pohlepa, škrtost, strast i tako dalje. Zavidan čovjek je nesretan čovjek koji je isključivo obuzet uživicima na ovom svijetu. On ne shvata da sve što postoji, da sve što ima, auto, posao, porodica, čak i njegovo tijelo koje im toliko brine, on ne shvata zaista da to njemu ne pripada, to pripada samo Allahu Dželešanu, ali čovjek je opet zavidan. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže, u hadisu koji bilježi Buharija, prenosi Enes ibn Malik, nemojte se međusobno mrziti, zavidjeti jednim drugima, biti u neprijateljstvu niti prekidati međusobne odnose. Budite o Allahovi robovi braća. Nije dozvoljeno muslimanu da izbjegava svoga brata muslimana duže od 3 dana. Još jedan od razloga zbog kojih je zavist tako pogubna je to što ona vodi jednom drugom velikom grijehu, a taj drugi veliki grijeh je ogovaranje. Dakle, zavidan čovjek, shodno zavisti koji osjeća, neprestano nastoji otkriti nedostatke osobi koji zavidi. Prema tome, onaj ko govara iz ove pobude, iz zavisti, on će doživjeti 2 patnje. Prva patnja je patnja zbog grijeha zavisti, a druga patnja je zbog grijeha ogovaranja. Prema tome, zavidnik je gubitnik i na ovom i na budućem svijetu. Jer cilj koji on želi postići ogovaranjem je ponižavanje suprotne strane, ali u stvari on bude ponižen. Postoje i oni koji se također rađuju u tuđoj nesreći, a kada musliman uznapreduje i dođe do položaja ili metka, oni se raskuže. O takvim Allah Đalešanu mu govori u suri Ali Imran, stajit bilja, in tel seskum hasenetum tesukum, wa in tusibukum sejietun jefrahu biha. Ako kako dobro dočekate, tu ih ozlojeni, a zadesi li vas kakva nevolja, oni ju se obraduju. Allah mu sanih sallallahu alaihi wa sallam u jednom hadisu koji bilježi Tabarani i kaže, ljudi će biti u dobru sve dok ne budu zavidili. Ipak, i pored svega navedeno, postoje 2 slučaja u kojima je zavidnost dozvoljena. Kao što se to navodi u hadisu koji prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu. Kaže Allah mu sanih sallallahu alaihi wa sallam, nema zavidnosti izuzet dvojice. Čovjek u kome je Allah podario imetak pa ga on dijeli na njegovom putu, i čovjek u kome Allah darovao mudrost, pa on po njoj sudi i podučava drugi. Kada vjernici vide nekoga, kada vidimo neko dobro kod brata muslimana, mi smo dužni da mu poželimo bereket. Kao što to se navodi u hadisu koji bilježi Imam Ahmed, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas vidi kod svoga brata ono što mu se dopada, neka mu poželi bereket. Dakle, vrlo je bitno da danas u vrijeme svakojakih bolesti i tijela i duše razmišljamo o zavisti i nastojimo da se sačuvamo od njih. Muslimanu mora biti jasno da je taj Allah Đalešanu taj koji određi. Musliman mora da prihvati tu njegovu odredbu, ma kakva bila. Pravi vjernici nisu oni koji su međusobno zavidni, nego oni koji se natječu u činjenju dobra i u čestitosti. Zavist vodi u propast i patnju, a dobročinstvo donosi čast i ugled. Dakle, na nama je da izaberimo. I završit ću riječima kur'anskim ajetom kome Allah Đalešanu savjetuje svoga poslanika, odnosno naređuje mu kako da se zaštiti od zavidnika. Pa kaže, وَمِنْ شَرْرِ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدْ, i od zla zavidnika kada zavidi. Molim Allaha Đalešanu da nas učini svojim iskrenim robovima i da nas sačuva zavisti i svih drugih bolesti. Amin.